Maratonski sastanak lidera u zgradi Evropa i borba za postizanje što boljeg dogovora o sedmogodišnjem budžetu EU i instrumentu ekonomskog oporavka od posljedica pandemije COVID-19. Jučerašnji pokušaj blokirala je Holandija, predvodnik takozvanih škrtih zemalja koje se zalažu za strogo uslovljavanje korišćenja sredstava za oporavak i kojima se ne dopada ideja bespovratne pomoći, već žele da se ona daje kroz povoljne zajmove. EU instrument, nazvan sljedeća generacija, najviše bi pomogao najpogođenijim evropskim državama Italiji i Španiji. Svoje zahteve ima i Višegradska grupa koja se protivi vezivanju korištenja sredstava za oporavak sa načelima vladavine prava, dok dve najveće i najjače zemlje članice, Nemačka i Francuska, podržavaju Mišelov predlog i rade sve kako bi došlo do kompromisa. Taj Mišelov umanjeni predlog preveden u evre izgleda ovako. 1074 milijarde evra za višegodišnji budžet, a instrument za oporavak 750 milijardi, od čega bi 500 milijardi išlo kao bespovratna pomoć, a 250 kao povoljni zajmovi kako je predložila i Evropska komisija. Predlog da se oporavak finansira zaduživanjem na finansijskim tržištima na period od 30 godina prihvatljiv je svima, ali razlike postoje u pogledu visine budžeta i plana za oporavak, razmere bespovratne pomoći i zajmova, kao i uslova za korištenje sredstava, kriterijuma za dodelu, rabata i novih izvora budžetskih prihoda. Nakon dva sata rada, predsjednik savjeta prekinuje današnju plenarnu sednicu, a onda se prešao na konsultacije i šatl diplomatiju, za koju još uvijek nije poznato kakve rezultate dala. Briselski izvori kažu da je atmosfera relaksiranija, a kompromis blizu. Jasno je da većina lidera želi da se dogovor postigne pre odlaska na letnju pauzu kako bi se ratifikacija u državama članicama i Evropskom parlamentu završila do kraja godine, a novac bio u upotrebi počevši od 1. januara. Pritisak je ogroman jer će recesija biti izgleda veća nego što je u prvi mah očekivano. Dakle, sasvim je izvesno da bi ovaj prvi fizički sastanak nakon 5 mjeseci zbog ozbiljnosti teme mogao da se produži za još jedan dan.